Alhamdulillah, pitanje da li je post mjeseca Ramazana obavezan. Da, post mjeseca Ramazana je obavezan svakom muslimanu punoljetnom koji je sposoban da posti, razumom obdaren i koji nije na putovanju. Dokaz za ovo su riječi uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala: Ja ejuha alladina amanu, kutiba alaikum usijamu kema kutiba ala alladina min kablikum la'allakum tattakun. Ovi koji vjerujete, propisuje vam za post kao što je bio propisan onima prije vas da biste se grijeha klonili. Kutiba alaikum, propisuje vam se, odnosno furida alaikum, stavlja vam se u obavezu. Također dokaz za ovo su riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem: Bunijel islamu ala hams, da je islam sagrađen na pet stvari, pa je spomenuo post mjeseca Ramazana. Također Ibn Kudame u svom dijelu Al-Mughni spominje konsenzus muslimana na tome da je post mjeseca Ramazana obavezan. Ona osoba koja zanegira post mjeseca Ramazana, obaveznost posta mjeseca Ramazana, izašla je iz Allahove tebareke ve ta'ala vjere, a Allah najbolje zna.